U sklopu manifestacije obilježavanja godišnjice oslobođenja Vozuće i doline Kriva je pod nazivom Vozuća je oslobođena upriličen je niz aktivnosti. Po pristizanju kolone vozila iz Zavidovića i Džuma Namaza u džamiju Vozuć je izveden prigodni mevludski program. 12 sati bilo polaganje cvijeća na spomenu gdje gore, na Teferiču, na mezarima, onda ovdje polaganje cvijeća, tu su organizovali i imamo školu malog nogometa i oni su učestvovali, evo, neke utakmice su bile, tako djeca iz osnovne škole Vozuća, isto nastavnica sa svojim djecom. Centralni događaj bio je na poligonu malih sportova u centru Vozuće, a uključivao je i historijski čas o stradanjima Bošnjaka ovog kraja koji je održao Amir Đerzić. Obzirom da sam bio aktivni sudionik odbrambeno oslobodilačkog rata 92-95 i sudionik oslobađanja Vozuće kao i općine Zavidovići u tom vremenskom periodu, dakle to je bila prekretnica, govorimo o 10. septembru, kao prekretnici u daljem nastavku rata, odnosno oslobađanja teritorija općine Zavidovići od agresora. Kao što je poznato široj javnosti, reon Vozuće je tretiran kao Staljingrad, kao kičma. Dakle, u slučaju oslobađanja ili pada Vozuće od strane agresora, dakle, to je značilo put ka oslobađanju ne samo cjelokupnog teritorija općine Zavidovići, nego i spajanje kasnije dva kantona, Zenčko-Dobojskog i Tuzlanskog kantona, i stvaranje pretpostavki za daljnje oslobađanje Bosne i Hercegovine. Popriličan broj gostiju, kako lokalnih, tako i iz drugih gradova, došao je da se prisjeti 10. septembra 1995. godine. Sa Vozućkog ratišta agresor je svakodnevno vršio napade i sijao smrt na teritoriji pod kontrolom Armije Republike Bosne i Hercegovine. Oslobađanjem Vozuće slomljena je kičma agresoru, čime su stvoreni uslovi za ponovno spajanje Zeničke i Tuzlanske regije i potpuno oslobađanje teritorija općine Zavidovići od neprijatelja. Bili su nam iz Zeničke i sedma muslimanska, imali smo načelnika opštine Kakanj i Labudovi, i oni su nam bili su iz Banovića neki, jedino nisu se obraćali, su i oni tu bili. I možda je malo prošle godine ona korona uradila svoje, ali eto ove godine daleko smo bili organizovani, bolji, i hvala svima što su došli da veličaju ovo. Ja zadovoljan sam zato što su i ovi drugi organizatori rekli svaka čast, sve je bilo na nivou. Svake godine nekoliko kilometara nizvodno istovremeno se organizuje marš stazama egzodusa u povodu obilježavanja godišnjice progona Srba iz ovog naselja u dolini rijeke Krivaje i južnog dijela Ozrena. S jednu stranu imate dakle ponos i čestitost i čistost te borbe koja je vođena za oslobađanje ili borbe za istinu i pravdu, a na drugoj strani imate dakle držanje u zabludi svog naroda, svojih vojnika, da oni rade svetu stvar ili da rade nešto što je dobro za njihov narod. Iz tog razloga, dakle, ja sam također danas ponosan što na ovom mjestu je bio veći broj prisutnih građana različitih uzrasta, dakle veći broj predstavnika vladinog, nevladinog sektora, boračkih organizacija, koji su dakle došli da iskažu svoj stav, da jednostavno ovo vrijeme koje je bilo iza nas, ovih 26 godina, je bilo vrijeme zaborava, da na neki način, dakle, gurali smo ili potiskivali, ignorišući ono što se dešavalo. Savjet mjesne zajednice Vozuća i boračke organizacije sa područja općine Zavidovići uspješno su organizovale ceremoniju obilježavanja ovog datuma, značajnog ne samo za Zavidoviće, nego i za cijelu Bosnu i Hercegovinu. Kao što je načelnik Mujanović istakao, mi nemamo pravo da zaboravimo ovaj i slične događaje, prije svega zbog šehida i njihovih porodica, a zatim ni zbog naših potomaka.